Poštovani gledaoci, dobroveče, ja sam Zana Džubur, ovo su vijesti dana. Kritično stanje u Sarajevu, klinički centar pun pacijenata, nabavka kiseonika, novi problem. U Banja Luci nikad teže, direktor kliničkog centra situaciju iznio vijećnicima SNSD-a. Još nisu potpisani ugovori sa dobavljačima ruske vakcine za građane federacije, rok do sutra. Lokalni izbori u Nikšiću, opstanak Đukanovića ili jačanje nove većine na državnom nivou. Ovog vikenda zabrinjavaju apeli iz najvećih zdravstvenih institucija u zemlji zbog sve lošije epidemiološke situacije. Stanje je, upozoravaju, nikad gore. Potvrda upozorenja zdravstvenih radnika su i današnje brojke. Od posljedica zaraze koronavirusom preminulo su 32 osobe. Prijavljen je 1031 novi slučaj zaraze. Situacija je i dalje najteža u kantonu Sarajevo. Detalje ima Tatjana Rokvić. Jeste, kanton Sarajevo je već danima zapravo žarište pandemije COVID-19. U protekla 24 sata registrirano je 598 novozaraženih osoba, a 15 osoba je preminulo. Klinički centri i klinički centar Univerziteta u Sarajevu, ali tako isto i opća bolnica dr. Abdulah Nakaš, prepuni su. Trenutno ima oko 470 pacijenata u bolnicama. Između ostalog, građani su se danas žalili i na gužve u COVID ambulantama, konkretno Domu zdravlja u Vrazovoj. Zdravstveni radnici dakle apeliraju da je krajnje vrijeme da se prošire bolnički kapaciteti. Detaljnije u prilogu Tijane Kecman. Mjesta u Sarajevskom kliničkom centru više nema. Izolatorijumu pod hrastovima je popunjena, puna je i stara hirurgija, poručuje za BHT1 Sabija Izetbegović, direktor kliničkog centra u Sarajevu. Strahuje da bi uskoro moglo da nestane kiseonika koji je u ovom trenutku od životne važnosti za brojne pacijente. Krizni štab kantona Sarajevo morao je predvidjeti ovu situaciju prema rastu broja zaraženih i oformiti dodatne izolatorije i prostore za oboljele. Apelujem na sve odgovorne da se odmah uključe u rješavanje problema smještaja novih oboljelih, kao i da obezbijede snabdijevanje KCUS-a potrebnim količinama kiseonika. Nema ohrabrujućih vijesti ni iz Sarajevske opšte bolnice. U posljednjih nekoliko dana kapacitete su proširivali dva puta. Na liječenju je 145 pacijenata sa težom kliničkom slikom, a 10 je na intenzivnoj njezi. Ono što očekujemo od vlade kantona je da nam pomogne vezano za kadrove, nedostatak je medicinskih sestara i ljekara koji bi nam pomogli u ovom trenutku. Evo sada je u trijaži, u prijemu 10 novih bolesnika čeka za prijem. Tako da je stanje dosta kompleksno. Ima li kanton Sarajevo rješenje? Direktor Sarajevskog kliničkog centra tvrdi da se s pandemijom koronavirusa i sve većim prilivom pacijenata već dugo osoblje bori samostalno, te da nikakvu pomoć nisu dobili od kriznog štaba kantona Sarajevo. Ima primjedbu i na to što u kriznom štabu nema ljekara iz kliničkog centra. Svjesni su pogoršene epidemiološke situacije i u kantonalnoj vladi, kao i sve većeg broja građana kojima treba bolničko liječenje. Razmišljaju o proširenju kapaciteta, ali barem za sada bez konkretnih rješenja. Ići ćemo u tom pravcu da vidimo koje privatne ustanove mogu nam ponuditi krevete i da li njih ima. Ako ih nema, mi ćemo onda ići u formiranje novih kapaciteta, moguće u nekim postojećim objektima ili u dvoranama. Je li u ovih 10 dana došlo do promjene zbog velikog skoka broja zaraženih koronavirusom u kantonu Sarajevo, od nadležnih danas nismo saznali. Izolatorijum je prvobitno bio planiran na Građevinskom fakultetu u Sarajevu još prije godinu dana, kada je kanton imao drugu vladu, ali je ta priča na kraju propala. Slično je i sa studentskim domom u Bjelavama sa kapacitetom od 100 kreveta, koji je prvobitno služio kao karantin za osobe koje su se u Bosnu i Hercegovinu vratile iz inostranstva. U dvije najveće bolnice u Sarajevu trenutno je na bolničkom liječenju više od 460 ljudi. Velike guže pred COVID ambulantama također su pokazatelj da će proširenje kapaciteta, nažalost, uskoro biti neophodno. Tanja, ovo je posljednja noć trodnevnog djelimičnog lockdowna. Ima li podataka koliko je ovo zatvaranje bilo uspješno?
Jeste, ovo je još jedan dan lockdowna ovdje u kantonu Sarajevo i trebalo bi trajati do sutra u 7 sati. Dakle, zabrana rada je bila i još uvijek je na snazi za sve ugostiteljske objekte i hotele. Dozvoljen je rad trgovinama prehrambenih proizvoda i apotekama između ostalog. Dakle, mi smo kontaktirali kantonalnu inspekcijsku upravu gdje nam je potvrđeno da je inspekcijski nadzor bio učestaliji nego inače u ovom periodu i da nije evidentiran ni jedan slučaj da su dakle ugostitelji ili hotelijeri prekršili ovu zabranu. Inspektori su pojačanim nadzorom kontrolisali i ostale subjekte poslovne, znači koji su imali dozvolu za rad i evidentirali su tu neke prekršaje koji se odnose na kršenje epidemioloških znači naredbi i preporuka koje su donesene. Mi smo danas provjerili i pitali građane zapravo kako gledaju na lockdown. Evo pa predlažem da poslušamo šta su nam rekli. Neke uvedeno i treba da se uvede, da se malo smiri to jedno. Imaju uvijek opcije da se izađe na čist zrak, da se izađe na planine. Pretjerano mislim, zatvoriti grad zaista i mlade i sve nas. Ne bih poželjela ovo nikom. Ovi što se bore za ukidanje lockdowna nisu pravi. Treba je otići da vide u bolnicama kako ljudi tamo prolaze. Evidentno je da koronavirus sve više zapravo uzima maha, te da se šire novi sojevi, da on mutira, a samim tim dakle imamo i sve veći broj zaraženih. Kako je objavljeno iz Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, sekvencioniranjem 6 reprezentativnih uzoraka, utvrđeno je kod njih postojanje genoma britanskog soja ovoga virusa. Toliko za ovo javljanje, studio. Za Dnevnik se javila Tatjana Rokvić. Epidemiološka situacija u Banja Luci nikada nije bila ozbiljnija i gora, rekao je to direktor UKC-a Republike Srpske Vlado Đajić. No o stanju u najvećem gradu Republike Srpske i najvećoj zdravstvenoj ustanovi u ovom entitetu, Đajić je upoznao odbornike SNSD-a u Gradskoj skupštini Banja Luke, a potom i novinare nakon stranačkog skupa kojima nije bilo dozvoljeno postavljanje pitanja. Đajić kaže da u predloženom gradskom budžetu nema stavke za finansiranje liječenja Banja Lučana i da se mora izdvojiti najmanje 10 miliona maraka. Obolijevaju mladi i brže se širi i imamo brži razvoj kliničke slike da za dan od nekog normalnog stanja pacijenti završe na kišljeničkoj potpori. 60 pacijenata je u ovom trenutku u prijemnom urgentnom centru za COVID. Imamo oko 350 pacijenata smještenih, hospitalizovanih i od tog je 2/3 su sa teškom kliničkom slikom, a preko 30 pacijenata je na respiratoru. Iako je premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić najavio da će ruske vakcine u ovaj entitet stići u četvrtak, Zavod za javno zdravstvo još nije potpisao ugovore sa dobavljačima. Šta se čeka i da li je nabavka ugrožena, provjerila je Leila Čeljo. Saga oko nabavke vakcina na području Federacije Bosne i Hercegovine i dalje traje. Prošle sedmice bile su najave da će već naredni četvrtak ruske vakcine stići u Federaciju, ali evo danas je nedjelja i još uvijek nemamo zvaničnih informacija da li će do toga doći i da li će uopšte ugovori biti potpisani. Iz Zavoda za javno zdravstvo su se jučer obratili tek sa jednim saopštenjem u kojem su naveli da nisu dobili potrebnu dokumentaciju, da se još uvijek nisu stekli uslovi za potpisivanje bilo kakvih dokumenata između zavoda i samih veledrogerija. Treba napomenuti da je i direktor Zavoda za javno zdravstvo Federacije Davor Pehar u izolaciji. Znamo od ranije da su za nabavku zadužene veledrogerije MGM Farm iz Kaknja i Krajina Group. Rok za potpisivanje ugovora između zavoda i veledrogerija ističe sutra u 10 sati. Nismo mogli dobiti potvrdu da li će da zaista i do ovog potpisivanja doći, tako da nam nije još uvijek poznata budućnost ovog ugovora. Sva ova dešavanja jasno upućuju da je vrlo moguće ugrožena nabavka vakcina u Federaciji, a dodatnu mrlju na sve i baca jučerašnja izjava vlasnika veledrogerije MGM
koji je kazao da zaista razmišlja o odustajanju od nabavke vakcina. Kazao je za pojedine medije jučer da je pod stalnim pritiskom, da ga optužuju da isporučuje vakcine po većoj cijeni od one tržišne, ali evo izgleda da ćemo ipak morati sačekati sutra ujutro i taj rok od 10 sati da saznamo da li će doći do potpisivanja ugovora i kakva je budućnost isporuka ruske vakcine Sputnik V za Federaciju Bosne i Hercegovine, a radi se o 350.000 vakcina. Vakcine čekaju i građani Brčko distrikta. Nadležni u distriktu nadaju se prvim dozama iz COVAX sistema krajem marta, kako je najavila ministrica Turković. Do tada vakcinisan je samo dio medicinskih radnika, i to u Srbiji. Tragedija, veliko, nerad vlasti. A para ima dovoljno, ali nije se organizacija nije dobra. Oni trebaju tu da se brinu više o nama, onda o sebi. Jer oni su sve osigurali prije toga. Oni su uhelačili ovu državu, političari, a mi ispaštamo. Dok je u ostalim područjima Bosne i Hercegovine vakcinacija počela, građani Brčkog su ogorčeni jer u distriktu vakcina još nema. U vladi distrikta kažu da prvu isporuku očekuju krajem marta. Bitno je istaknuti da smo mi sve svoje obaveze prema COVAX sistemu ispunili i ono prema zadnjim informacijama koje smo dobili jeste da prvi kontingent kroz COVAX trebao bi da se desi već 23. marta. Plan vakcinacije u distriktu je izrađen. Obratili su se i entitetskim ministarstvima zdravlja da bi obezbijedili dodatne doze. Prema zadnjim informacijama koje smo dobili od kabineta premijera Federacije Bosne i Hercegovine, oni su spremni da Brčko distrikt Bosne i Hercegovine uključe u svoju nabavku. Više od 200 zdravstvenih radnika bolnice u Brčkom vakcinisano je u Srbiji. Među njima je i Dubravka Letić, viša medicinska sestra. Ja nisam imala nikakvih reakcija. Smatram da je dužnost, odnosno obveza svakog zdravstvenog djelatnika, posebno ono u ovom današnjem vremenu, da spriječimo mogućnost širenja ove epidemije. Ovdje vakcine nema. I kad će biti, ne znamo. Tako da je to sve neizvjesno. Od ovih većih grupa bila je revakcinacija druge grupe. Znači, sreda, četvrtak su bile revakcinacije posle 3 nedelje. Na prvi spisak koji sam ja napravio ovdje u bolnici se prijavilo 195 ljudi. Sve i dalje na najavama, a prema posljednjim informacijama iz Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine o dolasku vakcina iz COVAX sistema, imunizacija neće početi prije aprila. Kao i za mnoge druge stvari u našoj zemlji, izvjesno je samo to da ništa nije izvjesno. Dok čekamo vakcine, naši zdravstveni radnici svakodnevno liječe pacijente oboljele od COVID-19. Kažu nam da vrstu lijekova određuju prema kliničkoj slici pacijenta. Ukazuju i na problem nepostojanja tijela na državnom nivou koje bi se bavilo nabavkom lijekova. A za to vrijeme građani nerijetko nabavljaju skupocjene lijekove u inostranstvu. Kod blage kliničke slike gdje je prisutna povišena temperatura, bolnice koriste paracetamol zajedno s potporom vitamina C i D te cinkom. Ukoliko je prisutan bol u mišićima ili upala pluća, uključuje se antibiotska terapija. Poslije određenog vremena imate mogućnost da dodate kortikosteroide, ne u onoj fazi bolesti dok sumnjate da ima replikacije ili postojanja virusa, jer ovo nije bolest samo virusne zaraze, nego autoimunog odgovora koji je vrlo buran kod nekih ljudi koji u stvari pravi najveći dio problema. Remdesivir, lijek koji je korišten u Općoj bolnici Sarajevo, pokazao se efikasan kod pacijenata sa srednje teškom kliničkom slikom, ali nije registriran u Bosni i Hercegovini iako su ga odobrile Američka i Europska agencija za lijekove. Remdesivir se ne može kupiti u ljekarnama, a bolnice nemaju mogućnost da nabave taj lijek. On je uvezen na interventni uvoz i ne smije se pojaviti u ljekarnama ni privatnim ustanovama, on se mora davati u zdravstvenoj ustanovi pod kontrolom medicinskog osoblja. U sprečavanju fatalnog ishoda efikasnim su se pokazali kortikosteroidi. Kod teških kliničkih slika koriste se antivirotici. Uloga kortikosteroida je da smanji edem na sluznicama, da olakša onaj protok zraka kroz dišno stablo prema plućima, ona i samim tim čim je ventilacija pluća bolja, onaj pacijent će se osjećati ugodnije. Na kraju se mogu uključiti i virus statici. Nemogućnost kupovine lijekova za tretiranje srednje i teških kliničkih slika u ljekarnama primorava građane da se okrenu skupocjenoj nabavi u inostranstvu. Naši sugovornici ističu da nedostaje tijelo na razini države koje bi omogućilo brzu i adekvatnu nabavu potrebnih lijekova.
kraja dnevnika objavljujemo. Kosovo otvorilo ambasadu u Jerusalemu. Reorganizacija rudnika u Federaciji u krizi, sindikat protiv sistematizacije radnih mjesta. Na kraju dnevnika smo u Zenici, u crkvi Svetog Josipa, koncert posvećen žrtvama koronavirusa. U Nikšiću u Crnoj Gori za manje od sata zatvaraju se birališta na lokalnim izborima. Do 19 sati zabilježena je izlaznost od 81,2%. Građani drugog grada po veličini u Crnoj Gori biraju između 4 koalicije i 2 stranke. Lokalni izbori u Nikšiću su prvi test snage stranaka nakon parlamentarnih izbora i po mnogima presudni za budućnost DPS-a Mila Đukanovića. Policija je pozvala građane da nakon zatvaranja biračkih mjesta ostanu u kućama. Stanovnici Nikšića u redovima na glasačkim mjestima. Ni loše vrijeme ih nije spriječilo da u velikom broju obave građansku dužnost. Prema popisu iz 2011. u Nikšiću je živjelo 72.500 stanovnika. Danas ih je manje, tvrde građani, a razlog je odlazak, posebno mladih. Bolji uslovi života u lokalnoj sredini za mnoge je glavna vodilja pri zaokruživanju partija na glasačkim listićima. Da se stvore bolji uslovi za život, da se otvore neke firme, da se radna mjesta, da se što više ljudi zaposli i mladih, da ne bježe iz Nikšića. Nikšića manje ima stanovnika nego prije 10 godina pun. Na prošlim lokalnim izborima 2017. pobjedu je odnijela Demokratska partija socijalista Mila Đukanovića, ponajviše zahvaljujući bojkotu opozicije. Iz liste Evropski tim za Nikšić, u kojoj glavnu riječ vodi DPS, nadaju se da će i nakon današnjih izbora ostati vladajuća stranka u ovom gradu. Ja očekujem pobjedu evropskog Nikšića, očekujem pobjedu evropske mladosti, jer mi nemamo drugu alternativu. Evropski put je jedina naša alternativa. Ono što također vjerujem u pobjedu, razvoj i prosperiteta i mogu da kažem da sam zaista ponosna što sam na čelu evropskog tima za Nikšić, jer naši građani danas ne biraju političke partije, naši građani danas biraju politički program. A politički program je upravo ono oko čega se ne slažu aktuelna vlast i opozicija. Za Momu Koprivicu iz koalicije Mir je naša nacija, pobjeda nad vladajućim DPS-om u Nikšiću ostvarena je još prošle godine kada je vladajuća stranka izgubila vlast na državnom nivou nakon više od 30 godina. Bitka za Crnu Goru je dobijena 30. avgusta za slobodu, za pravdu u Crnoj Gori i tu ne treba ništa revidirati i mijenjati. Ovo je izborni dan u Nikšiću kojim želimo da potvrdimo tu veliku istorijsku pobjedu, ne da potkopavamo državnu vladu. Ovo su izbori koji će, siguran sam, donijeti smjenu lokalne vlasti u Nikšiću, reforme, ali i ovo će biti izbori za potvrdu stabilnosti vlade Crne Gore. Nikšić je grad u kojem je na popisu 2011. godine živjelo 46.000 Crnogoraca i oko 18.000 Srba, mada je 33.000 građana Nikšića tada navelo da im je srpski maternji, a nešto manje od 32.000 da govore crnogorskim jezikom. Za aktuelnu opoziciju u Nikšiću, ostanak DPS-a na vlasti predstavlja vraćanje loših odnosa sa susjednom Srbijom, dok iz Demokratske partije socijalista poručuju da će njihova pobjeda biti početak vraćanja Crne Gore na evropski put, s kojeg je skrenula nakon prošlogodišnjih općih izbora. Kosovo je otvorilo ambasadu u Izraelu sa sjedištem u Jerusalemu, saopšteno je iz Ministarstva vanjskih poslova Kosova. Ambasada je dio sporazuma postignutog u Vašingtonu u septembru. Sporazum su potpisali predstavnici Beograda i Prištine u prisustvu tadašnjeg američkog predsjednika Donalda Trumpa. Diplomatski odnosi Kosova i Izraela formalno su uspostavljeni 1. februara. Iako u Srbiji važi i krilatica da tamo ni ptica ne može preletjeti bez Vučićevog odobrenja, Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije otkrilo je da su pojedinci iz policije nezakonito prisluškivali telefonske razgovore predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Prisluškivani su i razgovori članova njegove porodice. Sve istražuje tužilaštvo. U opozicionoj stranci Slobode i pravde koju predvodi Dragan Đilas ne veruju da je predsjednik Vučić bio ilegalno prisluškivan, već smatraju da je, kako kažu, upao u mere prisluškivanja koje su sprovođene prema predsjedniku srpske desnice Miši Vaciću, dok je sa njim razgovarao telefonom više puta. To je kao kada bi predsjednik Biden komunicirao i dopisivao sa SMS-om sa Ku Klux Klanom. Javljao sam se
stotinama ljudi koji su mnogo gori od Miše Vacića. I Vuku Jeremiću i Draganu Đilasu na njihove pozive. Da sam razgovarao sa crnim đavolom, vi to morate da prekinete istog sekunda. Osim ukoliko nije u pitanju izvršenja krivičnog dela, pa čak i tada. Naravno, ničega nema. Predsjednik Skupštine Srbije, nekadašnji ministar policije Ivica Dačić, smatra da je prisluškivanje predsjednika Republike pokušaj rušenja ustavnog poretka, pokušaj državnog udara, a da Stranka slobode i pravde, koja je ljuti Vučićev protivnik, svojim pričama želi da umanji težinu tog pokušaja. Objašnjava da su pojedini ljudi poput pomenutog Vacića stavljeni na mere prisluškivanja upravo zbog toga da bi se Vučić prisluškivao, jer je i široko javnosti poznato da predsjednik Srbije sa Vacićem, kao i mnogima drugim, ima komunikaciju. Tu sada postoje osnovane isto sumnje da li je zaista postojao neki spisak ko treba da se stavi na slušanje. 1700 razgovora da neko to ako snimi. To ne može da bude slučajno. Još jedan bivši ministar policije, Nebojša Stefanović, kaže da se o prisluškivanju zna od pre godinu dana i da je zbog toga bilo kadrovskih promjena, a da je sada na potezu tužilaštvo. Da kažu koja lica su obuhvaćena tom istragom, za koje lica postoje dovoljno dokaza i gdje ćemo imati optužnicu, odnosno optužni predlog za bilo koje od tih ljudi. Iz afere prisluškivanja predsjednika Srbije nije se izrodio Watergate, jer nije otkriveno da je u tim razgovorima činio protivzakonite radnje, ali se politička bitka u vezi s tim nastavlja. Vučić je za uzvrat Mariniki Tepić i Draganu Đilasu najavio da će u nedelji pred nama javnosti biti otkriveni bankovni računi koje to dvoje funkcionera posjeduju na Mauricijusu. Za BHT1 iz Beograda, Biljana Pekušić. Program reorganizacije rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine je u krizi. Predložena sistematizacija radnih mjesta nema podršku sindikata. Prema ranijim najavama iz federalne vlade, oko 2200 radnika je višak u 7 rudnika koliko ih posluje u koncernu Elektroprivrede. Predložena sistematizacija koju su u okviru programa restrukturiranja rudnika u Federaciji uradili predstavnici Elektroprivrede i uprava rudnika koju posluju u njenom koncernu, nema podršku samostalnog sindikata radnika rudnika u Federaciji. Predstavnici sindikata jednoglasno su zauzeli stav od kojeg, kako navode, neće odustati. Nije višak radnika, nego nisu u sistematizaciji. Na koji način? Kad njih zbrinu, potpiše se taj akt, onda moramo razgovarati o sistematizacijama. Prema predloženoj sistematizaciji, 2200 radnika u 7 rudnika je višak, odnosno nisu predviđeni u sistematizovanim radnim mjestima. Od ovog broja u Zaničkom rudniku je 370, a u rudniku Mrkog uglja Kakanj čak 500 radnika nije obuhvaćeno novom sistematizacijom. Mi tražimo da se eventualni višak, kod nas u sindikatu ne postoji višak, znači eventualni višak, da se zbrine na socijalno prihvatljiv način ili kao 2003. i 2004. u Elektroprivredi Bosne i Hercegovine. Iz federalne vlade ranije su potvrdili da će restrukturiranje pratiti programi socijalnog zbrinjavanja, međutim, do sada ti programi nisu predstavljeni sindikatima. Dakle, sa krajem godine bi trebali ove faze sve prijeći, onda bi znali od kojih rudnika će u budućnosti u fullu raditi, koji će raditi sa smanjenim kapacitetima, koji neće raditi. Bilo koji od modela zbrinjavanja radnika da se primijeni, a radi se o prekvalifikaciji, dokupu radnog staža radi penzionisanja, te stimulativnim otpremninama, treba će milioni maraka. U Zaničkom rudniku to će biti poseban problem, jer su rudari 10 godina primali neto plaće, zbog čega 38 sada već bivših komorata, koji su u prošloj godini stekli uvjete za penzionisanje, i dalje čeka uplatu doprinosa i konačan odlazak u pošteno zarađenu penziju. Vlada Tuzlanskog kantona je u planu proljetne sjetve za ovu godinu predvidjela da će biti zasijano blizu 52.000 hektara obradivog zemljišta, što je blizu 3% više u odnosu na prošlu godinu. Ovaj plan, međutim, teško će biti ostvariv s obzirom na poskupljenje repromaterijala. Braća Hodžić iz sela Gornja Lukavica u Živinicama vlasnici su porodične farme od 50 muznih krava. Da bi osigurali dio potrebne hrane za svoje krave, oni obrađuju oko 20 hektara zemljišta, sijući uglavnom kukuruz za silažu. Nedavno poskupljenje nafte, đubriva i sjemena dovelo ih je u vrlo tešku situaciju pred proljetnu sjetvu. Đubriva, sjemena i nafta oko 120 maraka po hektru. I to iziđe negdje
oko 2.500 skuplje samo za obradu. Poljoprivrednici očekuju da kantonalna vlada i lokalne vlasti hitno odgovore na iznenadna velika poskupljenja i pomognu im da uspješno urade proljetnu sjetvu. Ističu da će ova poskupljenja dodatno obezvrijediti njihov trud s obzirom da se otkupna cijena mlijeka sa njihovih farmi od 50 feninga po litri ne mijenja duže od 10 godina. Resorni ministar birokratski odgovara da će tražiti rješenje za ovaj problem. Nakon analize, nakon predloga svih udruženja, da ćemo tražiti, vidjeti kroz mogućnost rebalansa da povećamo taj iznos. Vlada Tuzlanskog kantona je u svom planu proljetne sjetve izračunala da će za zasijavanje blizu 52.000 hektara biti potrebno oko 73 miliona maraka. Ako vlada sa poticajima pomaže sa 4,5 miliona, poljoprivrednici će morati osigurati oko 69 miliona maraka. Ovo znači da će morati ući u novi kreditni dug. Malo kreditiranjem preko banaka i to još s tim kamatama i to nas zakača, ali moramo nekako se boriti. Usitnjena poljoprivredna gazdinstva izložena su surovim tržišnim uslovima, a država ne pronalazi mehanizme da zaštiti domaću poljoprivrednu proizvodnju. Ovo za direktnu posljedicu ima nekonkretnost domaće poljoprivredne proizvodnje. Ako pogledamo da svugdje na svakom koraku niču poljoprivredne apoteke u kojima se zadužuju poljoprivredni proizvođači, a to su u stvari cijene, maloprodajne cijene koje su jako visoke, mi ne možemo očekivati da napravimo neki konkurentan proizvod. Ovo je jedini način da poljoprivrednici u vrijeme proljetne sjetve mogu nabaviti sjemena i đubriva po veleprodajnim cijenama, a zbog velike količine imali bi značajne rabate, što bi u konačnici smanjilo cijenu proljetne sjetve i učinilo konkurentnim domaći poljoprivredni proizvod. U crkvi Svetog Josipa u Zenici večeras će biti održan koncert Stabat Mater, djela čuvenog kompozitora Giovannija Battiste Pergolesija. Koncert je posvećen svim radnicima koji su na prvoj liniji borbe protiv koronavirusa. Iz Zenice se javlja Josipa Miller. Da, evo sve je spremno za koncert Stabat Mater ovdje u crkvi Svetog Josipa u Zenici. Koncert je, kako si rekla, posvećen svim žrtvama koronavirusa, ali i medicinskim djelatnicima, pripadnicima Ministarstva unutarnjih poslova, te migrantima i zatvorenicima. A više o ovom koncertu razgovaram s mojim večerašnjim gostom, glasnogovornikom Vrh Bosanske nadbiskupije, velečasnim Draženom Kusturom. Velečasni Kustur, evo kažite mi prije svega dobro večer, recite mi kako je došlo do organizacije ovog koncerta i tko su izvođači? Dobro večer vama i vašim gledateljima. Prije svega važno je spomenuti kako je Stabat Mater djelo nadahnuto patnjom koju je Blažena Djevica Marija osjećala u trenucima kada su je nevino osudili sina na smrt. I upravo u ovome trenutku kada je patnja zajedničko obilježje svih nas kroz proteklo vrijeme tijekom trajanja pandemije koronavirusa, organizatori su željeli ponuditi jedan ovakav kulturni događaj ne samo gradu Zenici nego i cijeloj Bosni i Hercegovini, kako bi prije svega zahvalili svima onima koji su na prvoj liniji obrane od koronavirusa, liječnicima, medicinskim djelatnicima, pripadnicima MUP-a, na kraju krajeva i samim novinarima, te migrantima i zatvorenicima. Djelo će se izvoditi ovdje u crkvi Svetoga Josipa u godini kada je Papa proglasio godinu Svetoga Josipa na razini sveopće crkve, a izvođači su komorni gudački orkestar, zatim solisti Katarina Kikić i Monja Jarak Mikulić i sve pod dirigentskom palicom maestra Darija Vučića. A kako će sve izgledati s obzirom na epidemiološku situaciju, kako je sve organizirano, hoće li biti publike? Poštivali smo sve mjere koje su trenutno na snazi u Zeničko-Dobojskom kantonu. Publike će biti istina u reduciranom broju, tako da ćemo poštovati onu fizičku distancu. Svi će sudionici, odnosno publika će nositi maske, a evo, zahvaljujući i vašem mediju, ovaj koncert će biti prisutnjen i u mnogim domovima diljem Bosne i Hercegovine, tako da svi oni koji nisu mogli fizički biti prisutni večeras su ovdje u crkvi Svetoga Josipa, to će moći učiniti zahvaljujući BHT1. Veličasni Kustur, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama i uživajmo zajedno u ovoj večeri. Ja ću još samo napomenuti da je ovaj događaj pod pokroviteljstvom predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine Marinka Čavara i naravno BHRT je medijski pokrovitelj, stoga pozivam sve gledatelje da od 20 sati budu uz program BHT1 gdje će moći pratiti uživo prijenos ovoga koncerta. Studio. Iz Zenice se javila Josipa Miller.
Iako je globalna ekonomska kriza izazvana pandemijom koronavirusa pogodila i Bosnu i Hercegovinu, turizam u našoj zemlji nije zaustavljen. U Višegradu svakodnevno dočekuju turiste, a posebno vikendom, poštujući epidemiološke mjere. 13-godišnji David Simić iz Višegrada svojom muzikom i pjesmom svakog vikenda uveseljava turiste koji u Višegrad dođu. Tako je bilo i ovog vikenda kada je u grad na rijeci Drini došao veliki broj turista sa svih strana. Ja ovdje obično na svoje slobodno vrijeme, to je posle škole, subotom i nedeljom, sa svojim roditeljima dođem ovdje, mi se bavimo turizmom, gdje, da kažem, veseljavam ljude svojom muzikom, gdje ljudi vole da čuju malo o Višegradu. Sa porastom temperature raste i broj gostiju koji u Višegrad dolaze. Kako slika govori više od 1000 riječi, česti su selfiji koje turisti iz ovog grada društvenim mrežama šalju u svijet. Najčešće sa najprepoznatljivije lokacije u gradu. Ovog vikenda najviše gostiju je iz susjedne Srbije. Odlično. Mada nam nije prvi put da dolazimo ovdje, ali to je s meni nije, suprug i jeste. Ovaj grad je mnogo lep. Mi smo iz Novog Sada došli malo danas da provedemo ovaj lep sunčan dan. Divno je, preporučili bi svima da dođu. Obišli Andrić grad, most, sve što se može obići, ali onda smo još. Prodavci suvenira očekuju dobru sezonu. Pa ja mislim da će ova sezona biti solidna, ne očekujemo neki veliki priliv, možda kada ovo stane sa koronom. Kao što možemo da vidimo, lijepo vrijeme je dovelo mnogo turista u naš grad i možemo da primijetimo svakim danom sve više i više nepoznatih lica. Turisti najčešće dolaze iz Bosne i Hercegovine i Srbije. Ono što turiste najviše impresionira je rijeka Drina, obilazak Starog mosta i posjeta turističkom kompleksu Andrić gradu. Toliko u Dnevniku, u nastavku sport i prognoza vremena. Hvala na pažnji.